Centar Surduka je ponovo mirisao na riblju čorbu u rano proleće. Na tradicionalnoj manifestaciji Zlatni kotlić, takmičenje u kuvanju riblje čorbe, u centru sela okupio se do sada rekordan broj ekipa i posetilaca. Među brojnim takmičarima iz Srema, Banata i Bačke, prvu i drugu nagradu uzele su ekipe iz Novog Sada, a treću iz Novog Slankamena. Šta treba za dobru riblju čorbu? Prvo riba, paprika i luk. I so. Nema tu nekih tajnih začina, samo iz duše. Krčkali smo, spremali smo, do kraja ubacili ribu. Mislim, nema tu šta. Što više ribe, to bolje čorba. Da ima ukus ribe, da ima određenu gustinu, ali ne preteranu gustinu. I da ima dovoljno oštrine, ali ne da je prepaprena. Onda nije to dobra čorba. Ona mora tek da papri, kad se proguta, onda da se osjeti malo. U okviru manifestacije održano je tradicionalno žigosanje, odnosno obeležavanje mladih konja i ždrebadi, a svoje rukotvorine i kolače izložile su članice nekoliko udruženja žena iz Staropazovačke opštine. Publiku su zabavili lokalno kulturno-umetničko društvo Branko Marković i poznati glumac i prijatelj sela Aleksandar Dunjić. Pre 17 godina Dragoljub Dudić je pokrenuo ovu manifestaciju koja je u međuvremenu postala jedna od najatraktivnijih ovakvog tipa u Vojvodini. Danas je prelep dan i imamo 28 prijavljenih takmičara. To je sad, ja mislim, se već rekord i tako, a vidite koliko je naroda došlo. Svi su zadovoljni i sa folklorom i sa glumcem i tako da je bilo uživanje doći danas u Surduk. Organizator je mesna zajednica Surduk, a u ime pokrovitelja opštine Stara Pazova posetiocima i organizatorima na uspešnoj manifestaciji se zahvalio predsjednik Đorđe Radinović. Lep dan i puno ljudi i zaista smo zadovoljni i srećni da se ovako ovo dešava u Surduku i kuvanje riblje čorbe, to je uvek zanimljivo ovde pored Dunava i nadam se da više nećemo imati ove pauze koje smo imali u prethodnom periodu. Pored opštine Stara Pazova, takmičare su podržali brojni prijatelji i sponzori manifestacije.